Glava 19. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: Kaži svemu zboru sinova Izraelovih i reci im: Budite sveti, jer sam ja svet, Gospod Bog vaš. Svaki da se boji matere svoje i oca svojega i držite subote moje, ja sam Gospod Bog vaš. Ne obraćajte se k idolima i bogova livenijeh ne gradite sebi, ja sam Gospod Bog vaš. A kad prinosite žrtvu zahvalnu Gospodu, prinesite je drage volje. U koji je dan prinesete, neka se jede i sjutradan, a što ostane do trećega dana, neka se ognjem sažeže. A ako bi se što jelo treći dan, gad je, neće biti ugodna. Ko bi je god jeo, nosit će svoje bezakonje, jer oskvrni svetinju Gospodnju. Zato će se istrijebiti ona duša iz naroda svojega. A kad žanjete rod zemlje svoje, nemoj požeti sasvim njive svoje, niti pabirči požetvi. Ni vinograda svojega nemoj pabirčiti i nemoj kupiti zrna koja padnu po vinogradu tvojem, nego ostavi siromahu i došljaku. Ja sam Gospod Bog vaš. Ne kradite, ne lažite i ne varajte bližnjega svojega. Ne kunite se imenom mojim krivom, jer ćeš oskvrniti ime Boga svojega. Ja sam Gospod. Ne zakidaj bližnjega svojega i ne otimaj mu plata natničarova da ne prenoći kod tebe do jutra. Nemoj psovati gluha, ni pred slijepcem metati što da se spotakne, nego se boj Boga svojega. Ja sam Gospod. Ne činite nepravdu na sudu, ne gledaj što je ko siromah, niti se povodi za bogatim. Pravo sudi bližnjemu svojemu. Ne idi kao opadač po narodu svojem i ne ustaj na krv bližnjega svojega. Ja sam Gospod. Nemoj mrziti na brata svojega u srcu svojem. Slobodno iskaraj bližnjega svoga i nemoj trpjeti grijeha na njemu. Ne budi osvetljiv i ne nosi srdnje na sinove naroda svojega, nego ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. Ja sam Gospod. Uredbe moje držite. Živinčeta svojega ne puštaj na živinče druge vrste. Ne zasijevaj njive svoje dvojakim sjemenom i ne oblači nase haljine od dvojakih stvari. Ako bi ko obležao robinju koja je isprošena, ali nije otkupljena ni oslobođena, oboje da se šibaju, ali da se ne pogube, jer nije bila oslobođena. I neka on prinese Gospodu žrtvu za prijestup svoj na vrata šatora od sastanka, ovna za prijestup. I neka ga očisti pred Gospodom svećenik ovnom prinesenim za prijestup od grijeha koji je učinio i oprostit će mu se grijeh njegov. A kad dođete u zemlju i nasadite svakojakoga voća, obrežite mu okrajak, rod njegov. 3 godine neka vam je neobrezano i ne jedite ga. A 4. godine neka bude sav rod njegov posvećen u hvalu Gospodu. Pa tek 5. godine jedite voće s njega, da bi vam se umnožio rod njegov. Ja sam Gospod, Bog vaš. Ništa ne jedite s krvlju. Nemojte vraćati ni gatati po vremenu. Ne strizite kose svoje u okrug, ni grdite brade svoje. Za mrtvacem ne režite tijela svojega, ni udarajte nase kakvih biljega. Ja sam Gospod. Nemojte skvrniti kćeri svoje puštajući da čini blud, da se ne bi zemlja pokvarila i napunila se bezakonja. Držite subote moje i svetinju moju poštujte. Ja sam Gospod. Ne obraćajte se k vračarima i gatarima, niti ih pitajte da se ne skvrnite o njih. Ja sam Gospod Bog vaš. Pred sjedom glavom ustani i poštuj lice starčevo i boj se Boga svojega. Ja sam Gospod. Ako je u tebe došljak u zemlji vašoj, ne čini mu krivo. Ko je došljak među vama, neka vam bude kao onaj koji se rodio među vama i ljubi ga kao sebe samoga, jer ste i vi bili došljaci u zemlji egipatskoj. Ja sam Gospod, Bog vaš. Ne činite nepravde u sudu ni mjerom za dužinu, ni mjerom za težinu, ni mjerom za stvari koje se sipaju. Mjerila neka su vam prava, kamenje pravo, efa prava, in prav,
ja sam Gospod Bog vaš, koji sam vas izveo iz zemlje Egipatske. Držite dakle sve uredbe moje i sve zakone moje i vršite ih. Ja sam Gospod.